Mi u Baumitu, vodećem proizvođaču fasada u Europi, točno znamo o čemu govorimo kada se radi o zdravom životu. Naš odjel za istraživanje i razvoj provodi jedinstveni projekt pod imenom Viva Park, laboratorij za zdrav život. Izgradili smo 10 kuća, svako od različitih kombinacija materijala. Svaka kuća ima 33 senzora koji nekoliko puta dnevno šalju informacije na analizu u vanjski institut. Do sad smo analizirali više od 5 milijuna podataka, kao što su vlažnost zraka, temperatura zidova, čestice hlapljivih organskih spojeva i akustični parametri, sve u suradnji s istraživačkim institucijama. Zahvaljujući njima, dobili smo odgovore na mnoga pitanja vezana uz zdrav život. Najbolji klimatski uvjeti u interijerima dobivaju se kombinacijom masivnih zidova, visokokvalitetne paropropusne izolacije i odgovarajućeg sloja mineralne žbuke otvorenih pora za unutarnje prostore. Sa zdravim životom se ne igramo, mi ga znanstveno istražujemo. Baumit prelazi u zeleno. Baumit, vaš dom, vaši zidovi, vaše zdravlje.